Nakon što je grad preuzeo nekadašnji hipodrom, radnici javnog preduzeća Vodovod započeli su radove na izgradnji vodovodne i kanalizacione mreže, dok je javno preduzeće Elektromreža Srbije raspisalo oglas za izgradnju trafostanice jake snage. To je gostujući na našoj televiziji izjavio gradonačelnik Čačka Milun Todorović, podsjetivši da je za opremanje industrijske zone grad izdvojio 25 miliona dinara. Već je raspisan javni poziv za izgradnju trafostanice na našoj prirodnoj zoni, industrijskoj zoni u Preljini, 181 milion dinara. Pazite, 181 milion dinara je opredeljeno sredstava za trafostanicu veoma visoke snage, 16 megavata, za 3 km šestožilnog kabla koji mora dođe do te lokacije. Dakle, također u toku aprila ili maja mjeseca biće završen taj poziv koji je, naravno, Elektroprivreda Srbije raspisuje. Kada se bude odredio izvođač, ući će se u te radove. Mi smo već pre nekoliko dana krenuli sa našim javnim preduzećima Vodovodom i Gracom i Telekom, republičkim javnim preduzećem Telekom, za optički kabel, izgradnju vode i kanalizacije također na lokaciji industrijske zone. Industrijska zona dobit će i kvalitetan priključak za izlazak na Ibarsku magistralu, odnosno vremenom na Moravski i koridor 11, a za to su zaduženi Putevi Srbije, koji će uskoro početi izgradnju kružnog toka. Ono što će raditi, kao što sam rekao, Putevi Srbije, više od 70 milijuna dinara kružni tok kod hipodroma u Preljini, sa 4 kraka, inače taj kružni tok je projektovan, tu samo nije projektovan taj četvrti krak kao ulazna traka u industrijsku zonu, jer tada kada se projektovan imalo potrebe, tada je bio hipodrom. Inače, projektovan, kažem, kao pristupna saobraćajnica za novi koridor Preljina-Pojate, koji u novembru mjesecu ove godine treba da se ugovori, kako ja imam informaciju od ministarke Mihajlović, a imam je, i on inače treba da bude pristupni kružni tok na petlju koja će ići ili za Beograd, ili za Južni Jadran, ili za Pojate, tim Moravskim koridorom koji treba da spoji Preljinu i Pojate. Gradonačelnik nije želeo da otkrije sa kojim se sve firmama vode pregovori oko dolaska u Čačak, ali je izrazio očekivanje da će se ugovor potpisati u drugoj polovini godine, dok bi oko 1500 radnih mjesta bilo otvoreno sljedeće 2018. godine. Mogu da kažem ekskluzivno za vas i vaše gledalce da je to zaista visoko razvijena tehnološka zemlja. Nije samo jedna, nekoliko zemalja, sve su toliko tehnološki i ekonomski razvijene da zaista imponuje to uopšte što je Čačak i predmet uopšte njihovog interesovanja. Kažem, bez podrške vlade ne bi se sigurno to desilo. Mogu samo da kažem da, evo, ekskluzivno za vas i za vaše gledalce, da u prvoj fazi, dakle, sa tom kompanijom bit će u prvoj fazi, kažem, zaposleno 1500 naših sugrađana. Todorović je rekao da je u toku restrukturiranje fabrike reznog alata kako bi se firma očistila dugova i spremila za traženje strateškog partnera, što bi trebalo da dovede do novog zapošljavanja. Posle više od godinu dana rešen je i problem priključenja električne energije za proizvodni pogon Hizne, koja će zaposliti oko 40 radnika.